Upravni odbor fudbalskog kluba Radnički Šida nedavno je raskinuo saradnju sa dosadašnjim šefom stručnog štaba Vladimirom Jocićem, nezadovoljni pre svega učinkom kluba u prošlom delu prvenstva. Došlo je do promjene u stručnom štabu fudbalskog kluba Radnički Šida. Znači, okončao se korektnim raskidom između Vladimira Jocića i fudbalskog kluba Radnički i doveden je novi renomirani trener Branislav Grahovac, koji je poznat našoj sportskoj javnosti i mislimo da će naši mladi momci imati i dalje od koga da uče i napreduje u svojoj fudbalskoj karijeri. Pomoćni trener znači je Goran Vukmir, koji je priključen ovom radu, koji je dugo godina bio u našem fudbalu. I znači i dalje ono što smo pričali, da imamo veru u svoje fudbalere, i tako je nam je i sad cilj da kvalitetan rad imamo to u ovom fudbalskom klubu našem, i znači mislimo da će to pridoneti i mjestu gdje jeste fudbalskom klubu Radnički Šida. Na klupu šidskog srpskoligaša seo je Branislav Grahovac, iskusni fudbalski stručnjak iz Bačke Palanke, koji će pokušati da sa Šiđanima u preostalih 11 kola, koliko je ostalo do kraja ovogodišnjeg prvenstva, ostvari plasman u sredinu tabele ove lige. Zahvaljujem se predsjedniku i upravnom odboru kluba koji su odlučili da meni daju povjerenje da radim sa ekipom. Jeste da je to došlo možda malo ranije, neobičajeno 3-4 kola, međutim, nisam razmišljao ni malo, trenutno nemam angažman ili nisam imao angažman, i lako sam se dogovorio sa ljudima iz uprave kluba da ja preuzmem rad sa prvom ekipom. Pored smene trenera, upravni odbor fudbalskog kluba Radnički Šida zahvalio se nekim dojuče standardnim igračima, a šansu do kraja prvenstva imaće mladići Punikli u mlađim selekcijama Radničkog iz Šida.